Profesor Đukiću, Evropa pa i svet je pred novim izazovima i novim iskušenjima. Amerika i njen predsjednik kažu da hoće veliku Ameriku. Fed je na potezu. Šta mogu očekivati zemlje u razvoju, male zemlje, pa i Evropa sada ako dođe do pomeranja kamatnih stopa, ako Fed u martu mesecu bude odlučio da kamatne stope se povećaju 3, 5, 10 puta? Vi ste s pravom potencirali, reč je o najmoćnijoj centralnoj banci, a sticajem okolnosti u istoriji američkog Feda nije zabeleženo da predsjednik imenuje toliki broj članova van predsjednika američke centralne banke. Konkretno, Trump je u poziciji da imenuje 7 guvernera Feda. Zakon je koncipiran da predsjednik bi mogao da imenuje eventualno 2, ali kao što vidite, istorijske okolnosti, smrt pojedinih članova, odlazak pojedinih članova odbora guvernera učini situaciju takvom kako jeste. Zašto je ovo bitna tema? Bitna je zbog reperkusije na kurs dolara prema evru, bitna je zbog pozicije dužnika, kao što znate, Srbija je prezadužena zemlja, i bitna je s aspekta privredne aktivnosti američke koje će bitno uticati preko ove strane okeana na Evropu i na zemlje poput Srbije. U tom smislu ja želim da istaknem dve stvari. Novoimenovani predsjednik Feda praktično, on je Jerome Powell, on je, vidite, inklinira ka Wall Streetu i osluškivaće dobro šta Wall Street, odnosno američke berze, kažu. Međutim, s obzirom da je po vokaciji pravnik, za mene kao čovjeka koji je probao u Americi dosta i dobro poznaje funkcionisanje Feda, on će da osluškuje dosta šta tim doktora nauka, kojih ima preko 400 u Fedu, kaže s aspekta vođenja monetarne politike. Tako da Trumpovo očekivanje, vidite, da će on pokorno osluškivati samo šta američke berze i igrači kažu, mislim da nije dovoljno utemeljeno i da će on u stvari osluškivati tim istraživača unutar SAD-a s aspekta 3 stvari koje tangiraju normalno i nas. Stopa inflacije i prevashodno stopa nezaposlenosti koja, da vas podsjetim, pala na istorijski maltene minimum, Amerika odavno u punoj zaposlenosti. I ono što je isto bitno, što se manje ovdje potencira, to je, oni kažu, razumno niske kamatne stope na dugi rok. Prema tome, monetarna politika Amerike, vođena ovim čovjekom koji je sada imenovan, će ići ka toj liniji. Pri čemu ja želim da vam istaknem da verovatno imenovanjem novih ljudi od strane Trumpa, gde Senat to potvrđuje, republikanci, znate, imaju većinu, ići će se verovatno ka varijanti da se umire oni koji u odboru guvernera zagovaraju agresivno povećanje kamatnih stopa u SAD-u, takvih je bilo, molim vas, neki su se i povukli, što sve u stvari utiče bitno na ponašanje tržišta finansijski. Ovo što vas i mene interesuje kao istraživača za Srbiju, to je kursa dolara i privredne aktivnosti američke. Ono što je izvesno, vidite sada, to je da američka mašinerija funkcioniše besprekorno, oni će verovatno lako postići cilj u 2018. da rast bruto društvenog proizvoda bude 2,6, pri čemu Bela kuća ili postojeća administracija nije zadovoljna time. Trump, da vas podsjetim, traži da to bude 3 do 4%, tako da sve mere koje on preduzima, počeo od redukcije poreza velikim korporacijama, zatim infrastrukturni radovi, bez obzira što Amerika jako zadužena, vidite, smatraju, njegov tim ljudi smatra naime, da će to pozitivno uticati, vidite, na dalje stopu privrednog rasta i ono što on posebno želi, da američke kompanije, vraćajući se na američki prostor, plaćaju porez praktično u svoje matici, a ne da ono što inače sada čine, kao što znate, od Irske pa nadalje, izbjegavajući, jel tako, visoke poreske stope, su motivisani da idu u Luksemburg, Dublin i tako dalje, u kontekstu onoga što bi on, ili njegovo rezonovanje, izvinite, njegova administracija, da će onda veća naplata poreza od dobiti, koja je jako velika, ili profita u Americi, znate, delovati kao kontrafaktor ovom zaduživanju sada, jer Kongres je usvojio paket mera, kao što znate, da preko 300 milijardi bude namenjeno faktički infrastrukturnim objektima i vojnom kompleksu. Sad imam jedno pitanje za vas. S obzirom da se u martu očekuje pomeranje kamatne stope, sada je negde 0,25, kažu bit će 2,5%. Kako će se to odraziti na Srbiju? Kako će se to odraziti na naše banke? Hoćemo li mi po osnovu kamata zaduženi ljudi pa i privreda više izdvajati ili isto, manje? Kakve su vaše procene s obzirom da ste ekspert u ovom? Jasni ste potpuno o pitanju, ali hoću da vam kažem još jednu lekciju koju Srbija prethodno uz vaše dopuštenje može da nauči. Ova debata u Senatu oko potvrđivanja mandata faktički predsjedniku, gde je on ubedljivo izglasan, ali diskusija povodom imenovanja jednog od guvernera je naravučenije za Srbiju u kom smislu? Kad su ozbiljne debate u Senatu, u ovom slučaju kad bi bila ozbiljna rasprava u parlamentu Srbije, mnogo bi se ljudi razmišljali da se prihvataju kandidovanja za funkciju guvernera, molili se funkcionera Narodne banke Srbije. Jer
Apsolutno ovo što se na primjeru Feda potvrđuje, vidite, proverava se njihovo znanje faktičko i poznavanje na bazi toga šta su u prošlosti radili. Konkretno, gospodin Gutfrid, koji je profesor, molim vas, univerziteta, sa tesnom većinom će verovatno proći. Znate zašto? Zato što je dosta zagovarao brži rast kamatnih stopa u prošlosti nego što je inflacija iziskivala. To mu se ozbiljno zamera. Doveden je do tačke, molim vas, da kad je referisao Senatskom komitetu oko toga šta je zastupao prošlosti, da prizna da je pogrešio. To je ono što Srbiji, molim vas, treba. Ne može Srbija na javnim funkcijama, poput Centralne banke, Ustavnog suda, da imenuje ljude koji će tu doći da uče. Da uče, znate, ili da eksperimentišu sa faktički finansijskim tkivom i sistemom, zašto su odgovorne političke elite Srbije, molim vas. Oni rade to. Slažem se. Ajde da budemo praktični, da vidimo kako će se to odraziti na javni dug, s obzirom da predsjednik Amerike želi da poveća izvoz Amerike, on želi po svaku cenu da spusti vrednost dolara da bi bio konkurentan i kakve to reperkusije ima na javni dug Srbije, jer je Srbija zadužena u dolarima? Potpuno ste jasni, Srbiju će to blagotvorno da deluje. Prema tome, Trump, moćni Trump i to što radi, dobrodošao u Srbiju prezadužene zemlje, jer prema procenama, podlačim, meritornih institucija, gde ja to proveravam dobro iz najrazličitih izvora, dolar će verovatno da oslabi prema evru 2018. godine za približno 10%. Ako imate u vidu da Srbija ima dug spoljni koji je nominiran u dolarima oko 29%, automatski 10% pad vrednosti dolara prema evru, gde Srbija, kao što znate, najveći deo prihoda ostvaruje po osnovu evra, će relaksirati na bazi kursnih razlika spoljni dug Srbije nominiran u dolarima za toliko. To je pozitivno za Srbiju. Apsolutno, i za sve dužnike u svetu. Kamatne stope. Fed diže kamatne stope, kako se to reflektuje na naše banke i na Srbiju? Fed će podići verovatno kamatne stope 3 puta minimum, što znači da bi 2018. mogli da dočekamo sa referentnom stopom 2,0 do 2,25 u toj, znate, zoni, pri čemu biće obazrivost u ovom delu što sam vam rekao, jer će oni gledati svoj interes. Ali, to će uticati na nas, prevashodno na Srbiju, vidite, na sljedeći način. Ne toliko na kamatne stope banaka, ali će, molim vas, uticati na činjenicu da će Srbija imati veće šanse da ostvari privredni rast koji po Svetskoj banci, kao što znate, prognoziran da bude 2018. na nivou od 3%, a 2019. još više. Zašto? Zato što privreda eurozone će beležiti mnogo veći privredni rast i Evropska unija u celini, tako da se prostor za naše izvoznike, ako imamo i ukoliko imamo dovoljno šta da izvezemo, otvara i nema opravdanja, znate, da su spoljne okolnosti nepovoljne. One su izuzetno povoljne. Što tiče bankarskih kredita, ja ne očekujem neke, znate, promene i u kamatnih stopa, nažalost ili na sreću građana. Na sreću ovi koji su dužnici za stanove, kamatne stope su na istorijskom niskom nivou, kao što znate, Euribor na 6 mjeseci je dalje negativan. Ali ono što hoću da vam kažem i odmah sada, imajući u vidu dalekosežne posljedice, osvetit će se i u Srbiji i u svetu činjenica da građani i oni koji štede, molim vas, plaćaju nultu ili ne plaćaju nikakvu, nego imaju negativnu kamatnu stopu. Posljedice će tek doći, zato što postoji mogućnost špekulativnog novog balona, jer se ljudi, ne znajući gdje da investiraju, molim vas, sele u nešto što je katkad iracionalno. Kupovina nekretnina ili, molim vas, kupovina plemenitih metala. Reči u ekonomiji, znate, svaka greška ili ono što se zove, znate, gramzivost ili alavost, u ovom slučaju alavost bankara preko negativnih kamatnih stopa, će se vratiti kao bumerang, samo pitanje koliko će ko pretrpeti.